السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže prvi ashab kojeg ću da spomenem je Hazreti Saib bin Usman radijallahu anhu. Pripadao je Benu Džuma plemenu. Njegov otac se zvao Hazreti Usman bin Mazum. Majka mu se zvala Hala bint Hakim. Primio je islam u ranim danima. Hazreti Saib bin Usman radijallahu anhu je učestvovao u drugoj migraciji u Abesiniju zajedno sa njegovim ocem i amidžom Hazreti Hudama. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio vezu bratstva između njega i Harisa bin Suraka Ensarija kad se preselio u Medinu. Hazreti Saib je spomenut da je bio strijelac postavljen od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu i Hendeku i u svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio za emira Medine u toku bitke Bavat. Ova borba se je dogodila u drugoj godini poslije hidžre. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je napisao u vezi ove bitke: u toku zadnjih dana Rabiul Evela ili na početku Rabiul Sani, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio neke novosti o Kurejšijama i on je uz nekoliko ashaba krenuo prema njima i u svom odsustvu postavio je Saib bin Usman kao emira Medine. Kako god nisu mogli da nađu gdje su Kurejšije, kad je stigao do mjesta Bavat, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu. Bavat je ime planine od plemena Džohejna, udaljenog oko 48 milja od Medine. Hazreti Saib je učestvovao u bitci Jamama, koja se je dogodila u 12. godini poslije hidžre u toku perioda Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, u kojoj je Hazreti Saib pogođen strijelom i od ove povrede je preminuo poslije. Imao je samo malo više od 30 godina. Sljedeći ashab je Hazreti Zamara bin Amr Džuhejni radijallahu anhu. Njegov otac se zvao Amar bin Adi. Neki spominju da se njegov otac zvao Bišr. Njegovo pleme je bilo pod ugovorom sa plemenom Benu Tarif. Kako god
prema nekima bili su pod ugovorom sa Benu Saida, to je bilo pleme Hazreti Sada bin Ubada. Ugovor je značio da oni pomažu jedni druge ako ikad zatreba. Alama ibn Asti piše, ovo nije netačno zato što je Benu Tarif ogranak od Benu Saida plemena. Hazreti Zamara radijallahu anhu je učestvovao u bici na Bedru i Uhudu i postao je šehid na Uhudu. Sljedeći ashab je Hazreti Sad bin Suheil radijallahu anhu, on je bio ensarija. Neki su zabilježili njegovo ime kao Seid bin Suheil. Hazreti Sad je učestvovao u bici na Bedru i Uhudu, on je imao kćerku koja se zvala Huzeila i ovo je sve što je zabilježeno u vezi njega. Sljedeći ashab je Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu, on je učestvovao na Bedru, učestvovao je u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu, Hendeku. Njegovo ime je zabilježeno kao Seid. Bio je kari i njegova titula je bila Ebu Zeid. Ubrojan je među 4 ashaba ensarije koji su prikupili časni Kur'an u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegov sin Umir bin Sad je bio vladar jednog dijela Sirije u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Prema hadisu, Hazreti Sad bin Ubejda radijallahu anhu je vodio namaz u Kuba džamiji. U toku života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem također je bio postavljen da predvodi namaz u toku hilafeta Hazreti Ebu Bekra i Hazreti Omera radijallahu anhu. Postao je šehid u toku bitke Kadsija u 16. poslije hidže, imao je 64 godine kad je postao šehid. Abdurrahman bin Leil prenosi u toku bitke Džisr koja se dogodila u 13. poslije hidže, muslimani su podnijeli veliki gubitak. Hazreti Sad bin Ubejd se morao povući iz te bitke. Kad se vratio, Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao, da li želiš da ideš u džihad u Siriju. Muslimani su tu napadnuti i podnijeli su velike gubitke. Tako ako želiš možeš da ideš. I radi ovog gubitka neprijatelji su postali neustrašivi. Možda će biti u stanju da opereš stid koji si ostavio sa sobom kad si se povlačio sa linije napada. Kako god, Hazreti Sad radijallahu anhu je odgovorio da neće da ode nigdje osim odakle se povukao sa linije i vratio se nazad. On je rekao, samo ću da idem na one koji su bili uspješni protiv mene. Drugim riječima, govorio je o neprijateljima koji su bili uspješni u borbi u kojoj je on učestvovao. Onda se Hazreti Sad vratio u Kadsiju i postao je šehid u toj bitci. Abdurrahman bin Leil dalje prenosi da je Hazreti Sad radijallahu anhu se obratio ljudima i rekao, borit ćemo se protiv neprijatelja sutra i postaćemo šehidi. Nemojte prati krv sa naših tijela, niti nam oblačiti nove ćefine, osim naše odjeće. U jednoj od prijašnjih hudbi sam spomenuo bitku Džisr. Kako god, danas ću spomenuti još nekoliko detalja. Kao što sam spomenuo, bitka Džisr se dogodila u 13. godini poslije hidžre na mostu rijeke Eufrat, između muslimana i Irančana. Ebu Ubejd Safvi je bio vođa muslimana, a Bahmen Džavdija je bio vođa iračke armije. Muslimanska armija je imala 10.000 vojnika, dok je iranska imala 30.000 vojnika i 300 slonova. Zato što je rijeka Eufrat bila između njih, jedno vrijeme se nisu borili. Poslije Džisr,
to jeste most je bio izgrađen preko rijeke Eufrat. Radi ovog mosta ova se borba zove borba na mostu. Kad je most bio napravljen, Bahmen Džadvija je poslao poruku Ebu Ubejdu, koja je glasila: da li ćete vi prijeći most i doći do nas ili ćete nam dozvoliti da pređemo do vas. Hazreti Ebu Ubejda je bio mišljenja da muslimani pređu most i da se bore sa neprijateljima. Kako god, vođa armije Hazreti Salid se nije složio sa ovim mišljenjem. Hazreti Ebu Ubejda je prešao most i napao je iransku armiju. Borba se nastavila kratko vrijeme i onda je Bahmen Dževrija vidio njegovu armiju raštrkanu i vidio je iransku armiju da se povlači. On je naredio da se slonovi puste na napad. Kao rezultat ovoga, redovi muslimanske armije su bili raskinuti i postali su neorganizovani i razbježali su se. Tad je Ebu Ubejda rekao: o Allahove sluge, napadnite slonove. Kad je ovo rekao, napao je jednog slona i armija je ovo vidjela i oni su brzo počeli da rade isto. Presjekli su noge slonovima i nosila njihova i ubili su one koji su jahali na njima. Ebu Ubejd se suočio sa slonom. Slon ga je udario svojim stopalima i tu je postao šehid. Poslije smrti Hazreti Ebu Ubejda 7 ashaba je nosilo muslimansku zastavu i jedan po jedan su bili ubijeni. Hazreti Musana je bio 8. koji je uzeo zastavu i pokušao je da napadne ponovo. Kako god, muslimani i njihovi redovi su bili neorganizovani i kad su vidjeli da 7 vođa su bili ubijeni, ljudi su se razbježali. Neki su skakali u rijeku. Hazreti Musana i ashabi su nastavili da se hrabro bore. Na kraju Hazreti Musana je bio ranjen, dok je nastavio da se bori, prešao je preko rijeke i vratio se nazad. U toku ove bitke muslimani su doživjeli veliki gubitak. 4.000 muslimana je ubijeno i 6.000 Irančana je bilo ubijeno. Ovaj rat se vodio zato što su Irančani mnogo puta napadali muslimane. Da bi zaustavili ove napade, tražili su dozvolu da se bore. Sljedeći ashab je Hazreti Sahal bin Atik radijallahu anhu. Njegovo ime je spomenuto kao Suheil. Majka mu se zvala Džemila bint Alkama. Hazreti Sahal bin Atik radijallahu anhu je učestvovao u drugoj zakletvi na Akbi zajedno sa 70 ensarija. Imao je čast da učestvuje u bici na Bedru i Uhudu. Hazreti Suheil bin Rafi radijallahu anhu je sljedeći ashab. Hazreti Suheil bin Rafi je pripadao Benu Nadžar plemenu. Zemljište na kojem je izgrađena poslanikova džamija je pripadalo njemu i njegovom bratu Hazreti Sahal. Majka mu se zvala Zuhejba binti Sahal. Hazreti Suheil radijallahu anhu je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. Preminuo je u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazur kaže: spomenut ću detalje koje je Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu zapisao kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u Medinu. On piše: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu, svi su želili tu čast da ga ugoste. Dok je njegova kamila prolazila, ljudi su stajali i dočekivali su ga. Uglas su govorili: ovo su naši domovi i naša imovina i životi. Primamo te i dajemo ti zaštitu. O Allahov poslaniče, dođi i živi sa nama. Mnogi bi prilazili i uzimali bi uzde od kamile i insistirali su da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se zastavi kod njih.
Na lijep način poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi odbijao i govorio je: ostavite moju kamilu, ona je pod Allahovim naređenjem i zastaće gdje Allah to želi. Na kraju se zaustavila na mjestu koje je pripadalo dvojici siročadi iz Benu Nadžar plemena. Ovo mjesto se nalazilo na jednoj strani Medine. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sišao sa kamile i rekao je: ovo je mjesto gdje Allah dželešanhu želi da se zastavimo. Pitao je: ko je vlasnik ovog zemljišta? Rečeno mu je: ovo mjesto pripada nekoliko siročadi. Osoba koja se brinula o njima je došao i rekao da to zemljište pripada tim i tim siročadima i ponudio je to mjesto poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da neće da prihvati to mjesto, jedino da plati za to mjesto. Cijena je bila određena i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da izgradi džamiju i nekoliko kuća na tom mjestu. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je spomenuo još detalja u vezi ovoga. U Sirat Hatamun Nebijin, kad je stigao u Medinu, prvi posao je bio da napravi džamiju. Mjesto gdje je poslanikova kamila izabrala da stane je bilo zemljište od dva siročeta iz Medine, koji su se zvali Sahl i Suheil. Asad bin Zurara je bio njihov staratelj. Ovo je bilo prazno zemljište sa nekoliko stabala hurmi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izabrao ovo mjesto da izgradi Mešćid Nabvi, poslanikovu džamiju i svoju kuću. I ovo zemljište je kupljeno za 10 dinara. Ovo zemljište je poslije bilo pripremljeno i izgradnja džamije je bila započeta. Prema drugom hadisu, Ebu Bekr radijallahu anhu je platio za ovo zemljište. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše: kad je zemljište bilo pripremljeno i kad je izgradnja započeta, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio Allahu i onda je postavio kamen temeljac. Isto kao što su radili na džamiji u Kuba, također ashabi su radili sve poslove za izgradnju ove džamije i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je također pomagao. Dok bi dizali cigle, ashabi su recitovali poeziju od Abdullaha bin Ravaha. Govorili su: ovaj teret nije teret od hajberske trgovine, koja dolazi na leđima životinja. Radije, o naš gospodaru, ovaj teret je časti i ispravnosti, koju mi radimo za tvoje zadovoljstvo. Ponekad ashabi bi recitovali ovu poeziju Abdullaha bin Ravaha, to jeste: o Allahu, prava nagrada je na ahiretu, pa onda o Allahu spusti svoju milost na ensarije i muhadžire. Rečeno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također se pridruživao ashabima i recitovao ove riječi sa njima. I tako malo pomalo džamija je bila završena. Džamija je bila izgrađena od blata i cigli sa drvenim stubovima. U tim danima bi su izgrađivali džamiju iz zgrade sa drvenim stubovima i onda bi stavljali blato i cigle između. Krov je bio pokriven palminim granama i stabla palmi su stavljena iznutra da drže krov. Dok mimber nije bio izgrađen, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se naslanjao na jedan od ovih stubova kad bi držao govore. Kad bi kiša padala, krov bi prokrišnjavao i pod džamije bi se pretvorio u blato. Poslije je bolji pod napravljen. Kibla je bila prema Bejtul Maktas i poslije se promijenila kad je naređenje bilo dato.
U to vrijeme visina džamije je bila 10 fita, dužina je bila 105 fita i širina je bila 90 fita. Poslije toga se džamija proširila. Tad je u džamiju moglo da stane 1500 do 1600 ljudi. Jedan korner džamije je imao verandu koja se zvala Sufa. Ovdje su boravili muhadžiri koji nisu imali smještaj. Oni su tu boravili i zvali su se Ashabu Sufa. Oni su boravili u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem dan i noć, klanjali bi uz njega i učili Kur'an. Oni nisu imali nikakvu zaradu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se brinuo o njima i kad bi god dobio poklon ili ako bi išta imao kod kuće, on bi odvojio za njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi često gladovao, ali bi slao šta je god imao Ashabu Sufa. Ensarije su također se brinuli za njih i često bi donosili hurme u džamiju. Kako god, ovi ljudi su bili u teškoj situaciji i često su gladovali. Kad se stanje u Medini popravilo, onda se i njihovo stanje počelo da popravlja. Onda se napravila kuća uz džamiju za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegova kuća je bila mala odaja, 10 do 15 fita, iz nje je bio ulaz direktno u džamiju kroz koji bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem ulazio i predvodio bi namaze. Kad je broj njegovih supruga se povećao, dodavale su se odaje. Kuće raznih ashaba su također bile napravljene blizu džamije. Ovo je bio Mešćid Nabvi, koji je napravljen u Medini. U to vrijeme ova džamija je služila za sve nacionalne skupove i administrativne poslove. Sva moguća dešavanja su se dešavala u poslanikovoj džamiji. Naređenja su se izvršavala odavde i ovo je također bila oficionalna kuća za goste. Ovo je također bilo mjesto i za zatvorenike. I mnogo zarobljenika kad su vidjeli zajedničke molitve i bratsku ljubav, mnogi od njih su primili islam. Gospodin William je napisao isto. On je napisao mnogo stvari protiv islama i protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako god što se tiče poslanikove džamije, on piše: iako je lošeg materijala i male veličine bila, Muhamedova džamija je veličanstvena u historiji islama. Tu je poslanik i njegovi ashabi provodili veliki dio njihovog vremena. Dnevni namazi su bili uspostavljeni u njoj. Ovdje se džemat skupljao i često su se tresli i plakali slušajući poslanikove govore i poruke od Boga. Ovdje su planirali pobjedu i poslao je mnoge konvoje i pozive mnogim carstvima da primi islam. Ovdje je primao predstavnike iz raznih mjesta i tu je u Ajšinoj sobi preminuo. I tu je ukopan uz dvojicu njegovih halifa. Ova džamija i prostorije oko nje su bile izgrađene u periodu od 7 mjeseci. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je boravio tu sa svojom suprugom Soda radijallahu anha i još mnogim muhadžirima koji su kupovali zemlju od ensarija i pravili su kuće u blizini džamije. A drugi koji nisu mogli kupiti blizu džamije pravili su kuću dalje od džamije. Neki su kupili već napravljene kuće od ensarija. U svakom slučaju, Hazreti Suhejl i njegov brat su imali veliku čast da daju svoje zemljište za ovaj veliki centar islama. Sljedeći ashab je Hazreti Sad bin Hajsma.
radijallahu anhu. Pripadao je Aus plemenu, majka mu se zvala Hind bint Aus. Ashab koji je učestvovao na Bedru, Ebu Zijah Numan bin Sabit je bio njegov polubrat s majkine strane. Bio je poznat po tituli Ebu Hajsam i Ebu Abdullah. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Ebu Salma bin Abdul Asad radijallahu anhu. Hazreti Sad radijallahu anhu je bio jedan od 12 poglavica koji su bili postavljeni da nadgledaju muslimane u Medini. Ovo se desilo u toku drugog bejat i akva. U vezi ovoga i kako su ovih 12 poglavica bili izabrani i njihova imena, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je napisao u Sirat Hatamun Nebijin. Sljedeće godine u toku Zulhidža 13. Nabvi u vrijeme Hadža stotinama ljudi iz Aus i Hazrađ plemena su došli u Meku. Između njih 70 je bilo koji su bili muslimani ili su želili da postanu muslimani. Došli su u Meku da bi upoznali časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Musa bin Umeir je bio jedan od njih. Njegova majka je bila živa tad. Iako je obožavala idole, volila ga je puno. Kad je bila informisana da će doći, poslala je poruku da prvo dođe kod nje, pa onda da ide na drugo mjesto. Kako god, on joj je odgovorio da se nije sastao sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i čim se sastane sa njim, doći će kod nje. Onda je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem prvo i razgovarao je sa njim o problemima i onda je otišao kod nje. Kad ga je vidjela, počela je da plače i da se žali. Musab je rekao: majko, reći ću ti nešto vrlo lijepo, što će ti biti od koristi i stavit će kraj svim nesuglasicama. Ona je upitala: šta je to što ćeš mi reći? Musab je rekao: da ti ostaviš idole i postaneš muslimanka i da vjeruješ u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato što je ona bila žestoka vjernica u idole, počela se buniti i rekla je: kunem se u zvijezde, nikada neću primiti tvoju religiju. Onda je dala signal svojoj rodbini da ga zarobe, ali on je pobjegao. Kako god, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio informisan od Musaba da će Ensarije da stignu. I nekoliko od njih je došlo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tad je tajni skup bio podmoranje. Poslije hadža zakazan je sastanak za ovo. Tog dana u pola noći svi ljudi su trebali da dođu i nađu se sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u istoj dolini kao prošle godine, tako da tajni sastanak se može da održi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Ensarijama da ne dolaze kao grupa, već da dođu jedan ili dvojica u zakazano vrijeme, da ne bi privukli pažnju neprijatelja. Također je rekao: ne budite one koji spavaju i ne čekajte one koji su odsutni. Tako tog zakazanog dana u toku noći, kad je 1/3 noći prošla, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao iz svoje kuće. Njegov amidža Abbas je krenuo sa njim, koji je i dalje bio idolopoklonik, ali je puno volio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bio je poglavica. Oba dvojica su stigli u tu dolinu. Nije dugo vremena prošlo kad su Ensarije počeli da pristižu u parovima ili pojedinačno. Ovo je bilo 70 duša iz Aus i Hazrađ plemena. Prvo se obratio Abbas, koji nije bio još prihvatio islam. Rekao im je: o grupo iz Hazrađ,
plemena. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je cijenjeni i voljeni u svojoj porodici. Do danas mi smo ga štitili i u vremenima opasnosti uvijek smo bili tu. Ali sada Muhammed sallallahu alejhi ve sellem planira da ode iz svoje zemlje i da živi sa vama. Ako želite da ga primite, onda ga morate čuvati u svakom slučaju i morate se suprotstaviti svakom neprijatelju. Ako ste spremni za ovo, onda je sve u redu. Nasuprotno, dajte otvoren odgovor, jer istiniti odgovor je dobar. Bara bin Maruf Ensarija je rekao: Abbas, čuli smo te, ali mi želimo da čujemo blagoslovljene riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nam objasni naše dužnosti. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio nekoliko ajeta iz časnog Kur'ana i održao je kratak govor. Govor je bio o hakukullah i hakukul ibad. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: što se tiče mene, jedino što želim je, kao što štitite svoje voljene i svoju djecu, ako bude potrebno, da se tako ophodite i prema meni. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio svoj govor, prema tradiciji, Bara bin Maruf je uzeo poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem ruku u svoju i rekao je: o Allahov poslaniče, kunemo se Allahom koji te je poslao sa istinom, da ćemo te štititi svojim životima, jer mi smo odgojeni pod sjenkom mača. I nije još ni završio svoje riječi kad je Abul Hajsam bin Talham, koji je bio među onima koji su primili islam i bio je prisutan tu, je rekao: o Allahov poslaniče, mi imamo dugo vrijeme vezu sa Jevrejima. Ako budemo tebe branili, ove veze će da budu oštećene. Ako ti Allah podari pobjedu, da li ćeš da nas napustiš i da se vratiš u svoju domovinu, a mi ostanemo bez ičega? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao i rekao: ovo se sigurno neće desiti, jer vaša krv je moja krv, vaši prijatelji su moji prijatelji i vaši neprijatelji će biti moji neprijatelji. Abbas bin Ubada Ensarija je pogledao u svoj narod i rekao: o ljudi, da li vi razumijete ovu zakletvu? Ovo znači da vi morate biti protiv svakoga. Nije važno ko su oni i morate biti spremni da se žrtvujete. Ovo znači da morate biti spremni da budete protiv svakog neprijatelja časnog poslanika. Oni su odgovorili: da, mi razumijemo, ali su rekli: o Allahov poslaniče, šta će biti naša nagrada? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: dobit ćete dženet koji je najveća od svih nagrada. Onda su oni svi rekli: mi se slažemo sa ovim, o Allahov poslaniče, pruži nam ruku. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pružio svoju blagoslovljenu ruku i 70 ashaba je uzelo zakletvu. Ime ove zakletve je drugi bejat na Akvi. Kad se bejat završio, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Musa alejhi selam je postavio iz svojih ljudi 12 službenika koji su nagledali i bili zaštitnici njegovom narodu. Slično želim da postavim 12 ljudi koji će biti vaši nadgledaoci i zaštitnici. Oni će biti kao sljedbenici Isa alejhi selama prema meni. Oni će da mi odgovaraju u vezi ovih ljudi. Onda predložite ljude koji mogu da služe. 12 ljudi je bilo predloženo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odobrio njihova imena i rekao im je njihove dužnosti. Neka plemena su dobila i po dvojicu poglavica. U svakom slučaju njihova imena su sljedeća:
Asad bin Zurara, Usaid bin al-Huzair, Abul Haysam Malik bin Dahin, Sa'd bin Ubada, Bara bin Marur, Abdullah bin Rawaha, Ubejda bin Samit, Sa'd bin Rabi, Rafi bin Malik, Abdullah bin Amr, Sa'd bin Haysama, kojega trenutno spominjemo, Munzir bin Amr. U toku migracije u Medinu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je boravio u kući od Hazreti Kulsum bin al-Hidam u Kubi. Također je spomenuto da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio u kući od Hazreti Sa'd bin Hajsima. Iako se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio u kući Kulsum al-Hidam, kad bi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao da sjedi u grupi s ljudima, to je bilo u kući Sa'd bin Hajsima. Poslije prvog bejata na Akbi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Musi bin Umeir da se brine za moralni i duhovni trening novih muslimana u Medini. Poslije je Mosib tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da klanja džumu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dozvolio i objasnio mu je upute džume. Prva džuma je klanjata u kući Sa'd bin Hajsima. Ovo je zapisano u Tabkatul Kubra. Hazreti Sa'd bin Hajsima je imao bunar u Kubi koji se zvao El Gars. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je redovno pio iz ovog bunara. I rekao je, ovo je bunar iz dženecke fontane i voda je odlična. Kad je preminuo njegova gusul, voda je bila iz ovog bunara. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kad ja umrem, donesi 7 kanti vode iz bunara Gars i operi moje tijelo. Abu Džafer bin Muhammed Ali prenosi da tijelo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bilo oprato 3 puta i sa vodom i lišćem i njegova košulja nije skinuta. Hazreti Ali, Hazreti Abbas i Hazreti Fazl su gusulili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a prema drugom hadisu to Hazreti Usama bin Usaid, Hazreti Šukran i Hazreti Aus bin Hauli su također učestvovali u gusulu. Za mnoge muhadžire koji su pobjegli od progonjenja Mekanlija i kad bi stizali u Medinu, prvo mjesto boravka je bilo u kući Hazreti Sa'd bin Hajsama. To jeste, svi koji su stizali bi se prvo odmorili u njegovoj kući. Neka poznata imena ashaba su bila koji su boravili u ovoj kući poslije preseljenja su Hazreti Hamza, Hazreti Zeid bin Harsa, Hazreti Ebu Kabša, koji je bio rob kojeg je oslobodio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Abdullah bin Masud i mnogi drugi. Sulejman bin Abman prenosi, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo u bitku na Bedru, oba dvojica Hazreti Sa'd bin Hajsma i njegov otac su planirali da idu na Bedr sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kad je ovo rečeno časnom poslaniku da oba dvojica muškaraca idu iz kuće, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da samo jedan treba da krene i da izvlače koji će od njih da ostane. Hazreti Hajsma je rekao svom sinu Sadu, jedan od nas može ići, savjetujući ga
da on ostane i da zaštiti žene u kući. Hazreti Sad je odgovorio da je bilo šta drugo osim dženneta, sigurno bi te poslušao, ali ja želim da postanem šehid. Onda su obadvojica izvlačili štapiće i Hazreti Sad je bio izvučen. On je otišao u bitku na Bedru uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i postao je šehid u njoj. Amr bin Abdi Wud ga je ubio, a prema drugom hadisu se prenosi da je to bio Tajma bin Adi. Hazreti Hamza je na Bedru ubio Tajma bin Adi, a Hazreti Ali je ubio Amr bin Abdi Wud u toku bitke na Hendeku. Prema jednom hadisu Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi na dan Bedra kad je sunce potpuno izašlo, muslimanska i mekanska armija se sudarila, što znači borba je započela. Otišao sam za osobom i vidio sam da Sad bin Hajsma se bori protiv idolopoklonika na nekoj uzbrdici. Idolopoklonik je ubio Hazreti Sad bin Hajsma. Ovaj idolopoklonik je bio na konju. Imao je žičani štit. Onda je sišao sa konja jer me je prepoznao. Ja njega tad nisam prepoznao. Pozvao me je na dvoboj. I ja sam krenuo, ali sam tad vidio da on stoji na uzbrdici i to ne bi bilo dobro za mene, pa sam se povukao. To je bila taktika rata. Hazreti Ali kaže, ja nisam mogao da dozvolim da me neprijatelj napadne sa brda i ja sam se povukao. Ovaj idolopoklonik on je tad uzviknuo, o sine Ebu Taliba, da li ti bježiš od mene? Ja sam odgovorio, nemoguće je da sin Ištara bježi, što znači da on nikada ne bježi. Ištara je arapska poslovica u vezi lopova koji je krao od ljudi, ali kad bi ga oni vidjeli, on je bježao, ali kroz malo vremena se opet vraćao. To jeste, bijeg je bio privremen i vraćao bi se. To je bila poslovica arapska. Drugim riječima, bježiš od neprijatelja samo kao strategija, da bi ponovo ga napao. Hazreti Ali kaže, kad sam ukopao svoje noge da se borim, napao me je. Ja sam blokirao njegov mač sa svojim štitom i udario sam ga mojim mačem u rame, svom snagom da je prosjekao njegov štit. I bio sam siguran da će ga moj mač usmrtiti, ali sam tad primijetio sjaj mača u mojoj blizini. Hazreti Ali kaže, ja sam ga htio udariti još jednom, ali kad sam vidio da mač iza moje glave dolazi, sagnuo sam glavu. Taj je mač promašio mene, ali je odrubio glavu mog protivnika. Kad sam se okrenuo, to je bio Hazreti Hamza. On je rekao, ja sam sin Abdul Mutaliba. Iz hadisa od Hazreti Hamze možemo da vidimo da je Tajman bin Adi ubio Hazreti Sad bin Hajsma i on je također bio ubijen. Prema drugom hadisu, u toku bitke na Bedru časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao 2 konja. Jednog je
Hazreti Musa bin Umeir, a drugog Sad bin Hajsman. Hazreti Zubeir bin Avam i još jedan ashab su također jahali ove konje. Postoje razna prenošenja i hadisi u vezi broja konja u toku Bedra. Prema Hazreti Mirza Bashir Ahmedu, u toku Bedra muslimani su imali 70 kamila i 2 konja. U drugim hadisima se prenosi da je bilo 3 do 5 konja, ali prema kamilama i konjima od neprijatelja ovaj broj je bio vrlo mali broj. Kad su nevjernici napali muslimane sa željom da izbrišu islam, muslimani nisu marili za broj konja. Oni su žudili da se žrtvuju za uzvišenog Allaha. Nisu imali nikakve ovosvjetske želje. Radije samo su žudili da daju svoj život na Allahovom putu. I radi ovoga sin je rekao ocu da mu ne može dati prednost. U svakom slučaju, punim srcima su se žrtvovali što je uzvišeni Allah i primio od njih i podario im je pobjedu. Da uzvišeni Allah nastavi da uzdiže status ovih ashaba. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر